U nekim zemljama kao u Ujedinjenom kraljevstvu, Australiji i Južnoafričkoj republici podvale se prave samo do podneva. U mnogim drugim zemljama ljudi se šale tokom celog dana. U Francuskoj, Belgiji, Holandiji, Italiji i francuskim govornim područjima Kanade i Švajcarske tradicija 1. aprila poznata je kao aprilska riba. Uobičajena šala je pokušaj da se neprimetno zalepi papirnata riba na leđa žrtve. Tim povodom smo izašli na ulice grada i probali da se našalimo sa našim sugrađanima. Te u nastavku pogledajte da li je prvo aprilska šala uspela. A one starije sam pitala kako komentarišu da će nakon povećanja penzija koje su tokom prethodne godine imali u više navrata, zbog nekog rebalansa budžeta, kako sam ja smislila, doći do smanjenja posljednjeg povećanja penzije. Tu već nisam uspjela da prevarim naše sugrađane, jer oni zaista, odnosno naši penzioneri, veruju našoj državi i veruju u odluke koje država donosi. Poslije nekoliko povećanja penzije koje je bilo prethodne godine, zbog rebalansa budžeta, vlada je odlučila da se posljednje povećanje smanji penzionerima. Kako komentarišete? Saglasan sam s tim. Šta da radimo? Kako nam se piše, tako smo. Danas mi je ravno 22 godine kad sam postao penzioner. Ali ovo je ipak bila prvoaprilska šala. Ovo nije istina. Drago mi je, tako. Sve najbolje vam želim i tako. Hvala najlepše. I izvinite malo, ništa, to je ništa, samo prvoaprilska šala. Ništa. Ne bi trebalo da se ukine, će da li Vučić još. Neće da ukine, dok je Vučić će da. Ovo je bila prvoaprilska šala. Nema veze, ali slobodno snimete, tačno si još sam rekao. Pa država kao država mora da vodi računa i o sebi i o nama i o svačemu, prema tome kako oni to odluče, tako će da bude. Pa jel ćete osjetiti taj nedostatak? Pa to je manje bitno, mi kao narod moramo da budemo fleksibilni, da se snađemo, da izdržimo, da podnesemo. Jednu državu imamo, nemamo 10. Ovo je bila prvoaprilska šala, ovo nije istina. Ako interesu drže, to smo već mi doživjeli jedan po 2014. godine. Iako treba da se nešto smanje, pa da bi opstala država kao u celini i u ovim teškim situacijama da se izdržava, pa neminovnost, nema tu šta da se bunimo. I vi i mi, da ne bude nešto drastično, ali neka određena suma u korist države i opstanak države, pristaje smo na sve. Ovo je samo bila prvoaprilska šala. Naravno da nije istina, to sam smislila. Hvala. Cilj je, ukoliko se šalite, da to ne provali onaj sa kim se šalite, ali svakako da su uvek pozitivne i da uvek na njih treba da se gleda samo kao na šalu, a ne kao na uvredu. Po jednoj verziji, 1. april kao dan šale nastao je kada je u 16. veku pomeren dan nove godine sa 25. marta na 1. januar. Do tada se u mnogim evropskim gradovima nova godina obeležavala 25. marta, a slavlje je trajalo 7 dana, odnosno do 1. aprila. Običaj izbijanja prvoaprilskih šala nije zaobišao ni Srbiju, pa se često u medijima moglo naći ponešto što je iznenadilo čitaoce, a jedna od šala koja se najčešće spominje objavljena je 1964. godine u politici Ekspres i odnosila se na to da legendarni fudbaler Dragoslav Šekularac prelazi u Partizan.